Na osnovu člana 8 odluke o ustanovljenju javnih priznanja i nagrada opštine Raška povodom 17. septembra, dana naše opštine, Komisija za odlikovanja i druga društvena priznanja raspisala je javni poziv za dostavljanje inicijativa i predloga za dodelu javnih priznanja i nagrada opštine Raška. Shodno odluci o ustanovljenju priznanja i nagrada opštine Raška pozivaju se sva zainteresovana lica da daju svoje pisane inicijative i predloge za dodelu javnih priznanja i nagrada opštine Raška. Inicijativu i predloge za dodelu javnih priznanja i nagrada opštine Raška mogu dati pravna lica sa sedištem na području opštine Raška, preduzeća, ustanove, udruženja, nevladine organizacije, mesne zajednice i druga pravna lica, predsjednik opštine, radna tela skupštine, odborničke grupe i odbornici koji nemaju formirane odborničke grupe, kao i grupe od najmanje 30 građana koji imaju prebivalište na teritoriji naše opštine. Javna priznanja i nagrada opštine Raška mogu se dodeliti pravnim licima, nevladinim i humanitarnim organizacijama i udruženjima, kao i pojedincima za postignute izuzetne rezultate, zasluge i doprinos u razvoju društvenih i privrednih odnosa, nauke, obrazovanja, kulture, umetnosti, sporta i drugih oblika stvaralaštva. Dobitnik javnog priznanja i nagrade može biti pravno ili fizičko lice čije se sedište, odnosno prebivalište, nalazi na teritoriji opštine Raška, kao i onima koji imaju sedište, odnosno prebivalište, van teritorije opštine ili u inostranstvu, ako su njihovo dostignuće i stvaralaštvo vezani za opštinu Raška ili ako su dali poseban doprinos društvenom i privrednom razvoju naše opštine. Javna priznanja i nagrade se dodeljuju kao zvanje počasnog građanina opštine Raška, Raška povelja, zahvalnica i novčana nagrada. Skupština opštine u jednoj godini može dodeliti jednu Rašku povelju, najviše 5 zahvalnica i najviše 3 novčane nagrade. Svi predlozi se dostavljaju u pisanoj formi sa obrazloženjem Komisiji za odlikovanja i druga društvena priznanja Skupštine opštine Raška do petka 9. septembra tekuće godine na pisarnici Uslužnog centra opštinske uprave opštine Raška, šalter broj 1, koji se nalazi u ulici Predraga Vilimonovića broj 1 sa naznakom Predlog za dodelu javnih priznanja i nagrada.